U januaru su u Srpskom narodnom pozorištu na operskom repertuaru tri dela Giacoma Puccinija, Madame Butterfly u sredu 22. januara, Bohemi u subotu 25. i Toska u sredu 29. januara. Madame Butterfly je veoma atraktivna po tematici, prostoru i kulturi u kojoj se radnja dešava, potresna priča o tragičnoj ljubavi mlade Japanke i poručnika američke mornarice u japanskom gradu Nagasaki u početkom 20. veka. Opera Bohemi vodi nas u Pariz, grad simbol želje za ljubavlju i umetnošću, u istorijski trenutak 1930. godine između dva svetska rata. Toska je potresna i snažna muzička drama puna strasti i ljubomore iz doba Napoleona od dvoje rimskih ljubavnika, Florije Toske i Marija Cavaradossija. Sva tri izvođenja su na sceni Jovan Đorđević sa početkom u 19 časova, a praznična cena ulaznice 200 dinara.